Srdačan pozdrav iz Jagodine, gde je juče ceo dan bio u znaku obeležavanja 17. oktobra, dana oslobođenja Jagodine od fašizma u Drugom svetskom ratu. Svečanost je počela prijemom u Skupštini grada i polaganjem venaca na spomenik partizana u aleji nosilaca partizanske spomenice 1941. godine na gradskom groblju, zatim na spomen kosturnicu 1170 vojnika i oficira Crvene armije poginulih za oslobođenje Jagodine i ovog dela Srbije i spomenik ratnicima svih srpskih ratova na skveru omladine u centru grada. Svečanoj sednici Skupštine grada predsedavao je predsednik Dragan Marković Palma, pa izdvajamo samo ono najglavnije što je rekao obraćajući se odbornicima Skupštine, gostima i nagrađenima. Marković je za početak novembra najavio otvaranje fabrike aviona u Jagodini, aerodroma i otvaranje vazduhoplovne akademije za 4 godine i početak izgradnje velikog broja jeftinijih stanova, a neke stambene zgrade imaće i bazene. Stanove će u martu početi da gradi BK kompanija. On je najavio i proširenje i zapošljavanje novih radnika u fabrikama italijanskih kompanija Aunde i Andrea Confezioni u Jagodini, otvaranje jedne fabrike iz Turske i tako dalje. Na svečanoj sednici uručene su oktobarske nagrade, plakete grada koje je prati novčani iznos od 50.000 dinara, a dobilo ih je 15 najboljih učenika osnovnih i srednjih škola, 5 sportista, gradsko pozorište u Jagodini, udruženje penzionera, odred izviđača Boško Đuričić, KUD Đerdan iz Trnave i policijski službenik, vođa sektora u saobraćajnoj policijskoj ispostavi grada Zoran Stanojević. Osim toga, svake godine, tradicionalno, evo već 3. godinu za redom, Društvo za kulturu Kablovi građanima povodom 17. oktobra poklanja izuzetan koncert u sali kulturnog centra. Bilo je tako i sinoć, publika je bila prezadovoljna, a taj koncert zapravo je prava uvertira u ono što sledi u decembru. Tradicionalan, godišnji, veliki, najveći koncert Društva za kulturu Kablovi, kojim se na neki način zaokružuje kompletno kompletna priča ovog društva i izuzetna ostvarenja u minulom periodu. I na kraju, svakako da znate da je 17. oktobar i dan osnovne škole koje ovom gradu nosi to ime, pa je tim povodom bilo brojnih svečanosti i priredbi, a sve je završeno juče izložbom ilustracija Peđe Trajkovića, poznatog jagodinskog i srpskog pesnika za decu. Toliko za ovo javljanje iz Jagodine, za gledaoce televizije Kopernikus, Dejan Milošević.